Naime, telo 27-godišnjeg mladića iz Tutina pronađeno je u bunaru dubokom 7 metara u Sjenici. Javnost je već nekoliko dana izložena različitim informacijama o ovom slučaju, a najčešće se spominje ljubavni trougao kao uzrok zločina. Više informacija o tome u kojoj fazi je istraga ubistva ovoga jutra ima naš reporter Emir Ličina. Emire, nekoliko lica je uhapšeno, to je ono sa čim je javnost do sada upoznata. Imaš li još neke dodatne informacije u vezi sa ovim zločinom? Dobro jutro, Olja. Upravo tako, zaista se radi o teškom ubistvu koje potresa Srbiju danima. Sve je počelo u četvrtak kada je Nusret nestao. Nakon toga meštani Sjenice primetili su mnogo krvi na ulici, oni su pozvali policiju i zatim je krenula potraga za Nusretom. Naša ekipa je bila zajedno sa policijom i građanima koji su u subotu tražili Nusreta na Pešterskoj visoravni i nažalost pronađen je u bunaru dubokom 7 metara. Tek nakon toga priča se dodatno zakomplikovala jer mnogo je onih koji su u tom trenutku bili osumnjičeni za ovo delo. Ja ću samo naglasiti da je brzom i efikasnom reakcijom policije da su uhapšena dva lica, 18-godišnjak iz Tutina i 40-godišnjak iz Novog Pazara. 18-godišnjak se sumnjiči da je pomagao izvršiocu ovog dela i da je bio saučesnik, dok se za 44-godišnjeg muškarca iz Novog Pazara tvrdi da je pomagao u prikrivanju dokaza. Spomenuli smo i ljubavni trougao, priča je zaista komplikovana. Samo ću reći da je bivša žena lica za koje se sumnja da je izvršila ovo delo takođe privedena i ona će danas biti saslušana u višem tužilaštvu u Novom Pazaru, kao i ova dva lica koja sam spomenuo koja su privedena još u subotu. Još uvek ne znamo da li je uhapšen u Nusretov ubica i prema svemu što smo do sada mogli da pročitamo iz medija, traga se još za jednim licem koje se trenutno nalazi u Austriji, a koje, kako se nezvanično govori u medijima, glavni izvršilac ovog dela. Mi ćemo svakako nastaviti da pratimo ovaj slučaj, jer kao što rekoh, danas se očekuju saslušanjem ova tri lica. Također Nusretu je i odrađena obdukcija, danas će biti rezultati, on je juče ukopan u svom rodnom selu Đerekare pred nekoliko stotina svojih sugrađana, ako tako možemo da kažemo, i zaista je ovaj slučaj, kao što rekao, potresao Srbiju, posebno ovaj ovde deo, jer mnogo je ljudi koji su poznavali Nusreta i kažu da je bio dobar mladić pred kojim je tek bio život, ali nažalost on je tragično stradao. To je sve što za sada imamo od informacija, nastavit ćemo da pratimo ovaj slučaj.